Drugi međunarodni sajam vina Wine Vision by Open Balkan bit će održan u Beogradu od 16. do 19. novembra. Na Beogradskom sajmu okupit će se vinarije iz celog sveta, a akcenat događaja ponovo će biti stavljen na promociju vinske scene zemalja članica inicijative Otvoreni Balkan, Srbije, Albanije i Severne Makedonije. Prvi dan događaja, 16. novembar, bit će rezervisan za trgovce i profesionalce iz sveta vina, dok su ostala 3 otvorena za sve ljubitelje vina. Očekuje se da sajam bude još veći nego prošle godine, što ga svrstava među najveće manifestacije tog tipa u Evropi. Tokom ovogodišnjeg izdanja sajma ponovo će biti održano i međunarodno ocenjivanje vina Open Balkan Wine Trophy, čiji će žiri okupiti najuticajnije svetske vinske kritičare kao i nosioce titule Master of Wine. Pored vina i žestokih pića, posetioce očekuje i deo sajma posvećen gastronomiji uz gostovanje kulinarskih zvezda kao i bogat prateći program masterklasova i radionica.